Jutuberu Bogdanu Iliću posle gašenja YouTube kanala, ugašen je i Instagram profil. Baka Prase oglasio se sa svog poslovnog Instagram profila i obavestio sve fanove da mu je lični profil koji je pratilo preko milion ljudi ugašen. Na poslovnom profilu napisao je da mu je Instagram ugašen i da pokušava da rešava situaciju i da će se vratiti još jači. Njegov YouTube kanal broje oko 2 miliona pratilaca, iako još uvijek nisu poznati detalji o zvaničnom razlogu gašenja ovog YouTube kanala, pretpostavlja se da je reč o neprimerenom sadržaju koji je Bogdan plasirao na svom kanalu.